Dobroveče, počinje Info 5 za utorak 16. maj. Ja sam Milica Aksentijević, a ovo su najvažnije vesti dana. Koalicija Preugovor i Užički centar za ljudska prava i demokratiju predstavili lokalni institucionalni barometar koliko je efikasan rad Višeg javnog tužilaštva u Užicu. Crveni krst Čajetina održao godišnju skupštinu na kojoj je usvojen izveštaj o radu za prošlu i plan rada za ovu godinu. U Prijepolju zvanično otvoren takmičarski festival amaterskih pozorišta Zapadne Srbije. Paraatletičar iz Užica Nebojša Đurić osvojio zlatnu medalju u bacanju diska u kategoriji F55 i postavio novi svetski rekord. Sutra promenjivo vreme, u Užicu do 19 stepeni. U Regionalnom centru za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju Užice, Koalicija Preugovor i Užički centar za ljudska prava i demokratiju predstavili su lokalni institucionalni barometar koliko je efikasan rad Višeg javnog tužilaštva u Užicu. U lokalnom institucionalnom barometru Koalicija Preugovor pratila je rad 6 institucija iz različitih gradova, među kojima je i Više javno tužilaštvo u Užicu. Nalazi su takvi da zapravo je dosta teže doći do informacija kada je riječ o organizacijama na lokalu, s obzirom da mi slično istraživanje radimo i sa nezavisnim institucijama na nacionalnom nivou, u smislu da koliko god postoji neformalni kontakti u lokalnim zajednicama, institucije nisu toliko transparentne, ne vode se toliko detaljno neke evidencije, objavljuju izveštaje na sajtovima itd. Tako da definitivno transparentnost jeste jedna od tema koja se provlači u našem istraživanju kao jedan od problema sa kojima se suočavaju sve institucije na lokalu koje smo pratili. Užički centar za ljudska prava i demokratiju je inače partner na projektu koji sprovodi Koalicija Preugovor, bavio se istraživanjem rada Višeg javnog tužilaštva u Užicu tokom 2021. godine. Istraživanje je rađeno na osnovu informacija od javnog značaja, informacija nađenih u informatoru o radu javnog tužilaštva i u izveštaju o radu Republičkog javnog tužilaštva. Ono što je karakteristično za naši nalazi su pokazali da je Više javno tužilaštvo dosta korektno obavlja svoje dužnosti vezano za svoju razlog zbog koga je osnovano i s obzirom na određena ograničenja koje su zakonska. Međutim, imali smo i brojne primedbe, pre svega primedbe u odnosu prema javnošću. Zaključili smo da je rad tužilaštva dosta, ne mogu da kažem tajanstven, ali nije dostupan javnosti, da ljudi malo znaju šta se dešava, da ne postoji proaktivnog del ponašanja tužilaštva, da ne obaveštavaju građane pravovremeno. I ono što je karakteristično jeste da u tom segmentu je u zadnjih 3-4 godina malo došlo do neke vrste stagnacije. Cilj preugovora jeste da pomogne da se proces pristupanja Evropskoj uniji iskoristi za ostvarenje suštinskog napretka u daljoj demokratizaciji srpskog društva. Danas je u prostorijama Crvenog krsta Užice održano gradsko takmičenje o realističkom prikazu povreda, stanja i oboljenja. Na takmičenju je učestvovalo 5 ekipa, od čega je 4 iz Crvenog krsta Užice, a jedna iz Medicinske škole Užice. Gradsko takmičenje u realističkom prikazu povreda, stanja i oboljenja u organizaciji Crvenog krsta Užice postala je dugogodišnja tradicija. Volonteri Crvenog krsta Užice, ali i Medicinske škole Užice, pripremali su se mesecima za ovo takmičenje, a sada su imali priliku da pokažu na čemu su to vredno radili. Sa pripremama smo krenuli u januaru. Od januara svake nedelje imamo treninge po 3 puta nedeljno i za trening je potrebna velika kreativnost. Na treninzima se trudimo da što realističnije prikažemo povrede, stanja i također da našminkamo povrede. To su, na primjer, posekotine, amputacije i tako dalje. Pa mi se spremali s našom profesorkom koja se već duže bavi upravo tim. Spremali smo se svake nedelje i generalno smo već odavno napravili tim od možda februara i tada smo počeli naše pripreme. Pripremili smo se par puta nedeljno i valjda prošlo se okej. Pa meni je baš interesantno, pa što sam prvi put glumeo slučajno, zato što sam glumeo za prvu pomoć, pa sam se da svidela glume, da smo došli do ovog takmičenja. Najteže nam je uvek bilo da se dogovorimo šta ko treba da glumi, ali na kraju obično nađemo zajednički jezik i to nam bude super. Počela sam zato što mi je to jako izgledalo zanimljivo, da
pokažemo kako to zapravo izgleda, jer ranije nisam imala priliku da vidim srčani napad, napad histerije, otvoreni prijelom ili tako nešto, pa me sve to zanimalo i zato sam odlučila da krenem. I sad još imaš u sve to glumu? Da. Te malo glumi, koliko je to? Pa gluma je, mogu reći, malo teža stvar, zato što mi treba da naučimo svaku povredu i stanje kako se glumi. Crveni krst Užice jedan je od vodećih u našoj zemlji kada je u pitanju takmičenje u realističkom prikazu povreda, stanja i oboljenja, o čemu svedoče nagrade i pehari koji krase njihove prostorije. Cilj ovog takmičenja jeste da se podigne svijest o mogućim opasnostima u nekim situacijama i da se pomogne ekipama prve pomoći da se na najbolji način pripreme za svoja takmičenja. Ovdje danas imamo 5 ekipa koje se takmiče. Među njima su ekipe Crvenog krsta i ekipe iz medicinske škole. Svaka ekipa ima pola sata da pripremi povredu koju su izvukli, da našminkaju i stanje i da posle toga, znači, to smeste u neki real kontekst povređivanja, što ćemo mi kao sudije ocijeniti. Nakon svega toga sudije ocjenjuju se ukupan utisak ekipe, znači gdje se postoje sudija za šminku, sudija za glumu, supozicije i stanja, povrede i stanja, i glavni sudija koji ocjenjuje sve to kako izgleda, kompletan utisak. Sudije na kraju sabiraju bodove i donosi se odluka o najuspješnijima, koji će predstavljati Crveni krst Užice na međuregionalnom takmičenju. Iz Crvenog krsta Užice navode da su veoma zadovoljni odzivom mladih volontera za ovakva takmičenja i to što oni kao stariji volonteri prenose ljubav, entuzijazam i želju sa kolena na koleno na mlađe generacije. Crveni krst Čajetina održao je godišnju skupštinu u biblioteci Ljubiša Rođenić na kojoj je usvojen izveštaj o radu za prošlu i plan rada za ovu godinu. Na skupštini u prisustvu 19 članova izraženo je zadovoljstvo realizovanim aktivnostima i postignutim rezultatima u 2022. godini. Godišnju skupštinu Crvenog krsta Čajetina otvorila je predsjednica Zorica Nešković. Na dnevnom redu ovogodišnje sednice usvojen je godišnji izveštaj o radu za prošlu godinu, a usvojen je i program rada i financijski plan za tekuću godinu. Svoje ciljeve Crveni krst Čajetina ostvario je radeći sa mnogobrojnim partnerima sa teritorije opštine Čajetina i u tekućoj godini sprovešće niz aktivnosti, među kojima su najvažnije akcije dobrovoljnog davanja krvi. Crveni krst Čajetina sprovodi veoma širok spektar aktivnosti, počev od dobrovoljnog davalaštva krvi, zdravstveno-preventivne delatnosti, socijalne delatnosti, omladine i podmlatka, delovanja u nesrećama, službe traženja i druge delatnosti koje je difuzija, i to moram da pomenem. U toku protekle godine imali smo 268 jedinica krvi prikupljenih sa teritorije opštine Čajetina. Podelili smo oko 200 paketa higijene i hrane, oko 160 novogodišnjih paketića za decu. Obišli smo nekoliko puta Zračak. Od 15. avgusta 2022. godine ja sam došla na mjesto sekretara po predlogu upravnog odbora i u saglasnosti Crvenog krsta Srbije. Zamenila sam dosadašnjeg sekretara Milana Simovića, koji je otišao u penziju. Na skupštini je zaključeno da su rezultati koji su postignuti izraz nepristrasnog rada radnika i volontera Crvenog krsta Čajetina, koji su delovali u skladu sa misijom i osnovnim principima Crvenog krsta, a to su humanost, nepristrasnost, dobrovoljnost, nezavisnost, neutralnost, jedinstvo i univerzalnost. Osnovna škola Dušan Jerković u Kostojevićima kod Bajine Bašte proslavila je svoj dan i 135. rođendan. Tim povodom održana je priredba, memorijalna fudbalska utakmica i prodajna izložba, a priznanja su dodeljena učenicima i nastavnicima koji su postigli dobre rezultate na raznim školskim takmičenjima. Osnovna škola Dušan Jerković u selu Kostojevići osnovana je 15. maja 1888. godine i prigodnom svečanošću proslavila je 135. rođendan. Škola trenutno ima 52 učenika i 5 predškolaca, a pored matično obuhvata izdvojena odeljenja u Jaklju, Jeloviku, Zaglavku, gdje su po 4 razreda, i u Zlodolu, gdje je 8-razredna nastava. Učeničkoj priredbi prisustvovali su načelnica opštinske uprave Zorka Radojičić, pomoćnik predsjednika opštine za omladinu i sport Petar Nešković, direktori bajnobaštanskih osnovnih srednjih škola, prosvetni radnici u penziji, roditelji meštani. Učenicima i nastavnicima koji su imali uspjeha na raznim školskim takmičenjima dodeljene su priznanja, kao i pojedincima i firmama koje pomažu rad škole.
Bila sam na okružnom takmičenju iz srpskog jezika gde sam osvojila 3. mesto. Bila sam na okružnom takmičenju iz biologije gde sam isto osvojila 3. mesto i bila sam na takmičenju šta znaš o saobraćaju gde sam isto osvojila 3. mesto. Šta ti je bilo najteže da se spremiš? Najteže mi je bilo što znaš o saobraćaju gde sam morala da spremam poligon. Na opštinskom takmičenju iz geografije osvojila sam 3. mesto. Na opštinskom takmičenju iz saobraćaja osvojila sam 1. mesto i na okružnom 3. I na opštinskom takmičenju iz stonog tenisa moja ekipa je osvojila 1. mesto, također plasirali smo se dalje i na okružno i na republičko. Upali smo u 8. finala, ali nismo uspeli dalje da se plasiramo. Marija, na kojim si ti takmičenjima bila? Na opštinskom takmičenju iz geografije i na opštinskom takmičenju iz atletike. Iz atletike sam bila 3. mesto na 600 metara, a iz geografije sam bila 3. mesto. I može li sve to da se stigne pored škole? Može. Na priredbi učenici nižih i viših razreda predstavili su se skečevima, recitacijama, pevanjem, igranjem, sviranjem, a iako ima malo đaka, osnovna škola Dušan Jerković karakteriše se dobrim rezultatima. U ovoj školi zaista trenutno ima malo učenika, ali su učenici i nastavnici pokazali visoke rezultate u ovoj školskoj godini, tako da smo učestvovali na mnogo okružnih i republičkih takmičenja. Za donacije škola je konkurisala kod Ministarstva pravde i Japanske ambasade. Za sada očekujemo izveštaje od 2 projekta gdje smo konkurisali, tako da škola u Zaglavku zaista treba krov da se renovira, matična škola treba da menjamo stolariju, to je nešto što je jako hitno. Do kraja školske godine bi trebali da imamo neke informacije. A što se tiče drugih stvari, škola zaista ima pomoć meštana, ima pomoć velikih firmi i nadam se u narednom periodu da ćemo imati još više donacija. U narednoj školskoj godini imaće 5 prvaka u matičnoj školi, dok u izdvojenim odeljenjima nema novih učenika. Migracije su zaista pogodile ovo mesto i ove manja sela, ali imamo nagoveštaje da će se porodice vraćati. Tako da se iskreno nadamo da ćemo imati učenika da opstanemo što duže. Nakon priredbe odigrana je memorijalna fudbalska utakmica u znak sećanja na nastavnicu fizičkog vaspitanja Violetu Radovanović, koja nas je prerano napustila pre 6 godina. Sastale su se ekipe Rogačice i Kostojevića, a pobjeda je pripala gostujućoj školi. U holu je priređena i prodajna izložba radova koje su đaci pripremili u okviru tematske nedelje i jednosmenskog rada, a nagrađeni su i najbolji radovi na likovnom i literarnom konkursu na temu Moja škola. Premijerom dečije predstave revijalnog karaktera Kraljevski festival amaterskog pozorišta Doma kulture Prijepolje zvanično je otvoren 12. po redu takmičarski festival amaterskih pozorišta Zapadne Srbije. Sudeći po velikom broju gledalaca već prvog dana, ovo će biti uspešan i posećen festival na kom će samo jedna predstava ostvariti plasman na republičko takmičenje u Kuli. 12. po redu takmičarski festival amaterskih pozorišta Zapadne Srbije otvoren je sinoć u Domu kulture u Prijepolju. Kroz ukupno 17 radnih dana festivala, ljubiteljima dečije pozorišne umetnosti bit će predstavljeno 12 ostvarenja, od kojih se 10 takmiči za plasman na Republički festival u Kuli. Festival je otvoren premijerom revijalne predstave Kraljevski festival amaterskog pozorišta Doma kulture Prijepolje. Ovogodišnji selektor festivala je Vladimir Putnik, renomirani pozorišni i radio reditelj. Ovaj festival krenuo je kraljevski, jednom kraljevskom predstavom, dečijom, koja je bila razigrana, sveža. Tu se već pojavljuju skoro gotovi glumci koji su već spremni da uskoče u sljedeću garnituru omladinskog pozorišta. Vidi se da ovaj dom stvarno gaji od najmlađeg uzrasta talentovane mlade glumce i da se dobro radi s njima. Premijerno izvedena predstava Kraljevski festival rađena je po tekstu Toda Nikoletića, a u režiji Uroša Mladenovića. Kroz radionice, igrice, rad na pravilnom govoru i dikciji pripremao je decu najpre za upoznavanje sa tematikom predstave, a potom i za čitalačke probe. Nekako premijera je uvek kraj procesa, uvek za decu velika radost, a za reditelja nekad bude tužno, jer su stvari te probe završavaju koji su nama najdragocenije i najradosnije, ali naravno da mi je jako drago da je publika videla, da je lepo reagovala, mislim da su zadovoljni i drago mi je da su deca
doživela taj vrhunac odrastanja koji u stvari samo pozorište može da im omogući. Velikom scenom Doma kulture Prijepolje vladalo je 12 mladih glumaca. Pitali smo Dunju, Tarika, Eminu, Niru i Nađu kakav je osjećaj pred punom salom izvesti predstavu i da li je bilo treme. Bilo je zabavno uzbuđenje da smo dočekali, malo je bilo treme. U predstavi sam glumio savjetnika i na probama nam je bilo super, uglavnom. Družili smo se zajedno. Mi smo glumele princeze, bilo nam je zanimljivo, upoznali smo neke nove drugare, igrali smo se na sceni, bilo je zabavno, treme je bilo malo. Bilo je prezanimljivo i bilo mi je drago što se publika smejala. Večeras imala sam tremu, iako mi je druga predstava i bilo mi je drago što je publika, što su došli u ovolikom broju. Direktorka Doma kulture Admira Hamidović zadovoljna je odzivom gledalaca prvog dana festivala. Podsjeća da je ovogodišnji festival brojniji kada su u pitanju takmičarske predstave iz sljedećeg razloga. To je razlog do toga što su izostali regionalne smotre i onda su nekako svi ovi okruzi, Zlatiborski, Kolubarski, Mačvanski došli. Mislim, dolazit će upravo u Prijepolje i odavde će selektor, to je sa ovoga festivala, će selektor odabrati jednu predstavu koja će na Republičkom festivalu predstavljati Zapadnu Srbiju. Osim igranja pozorišnih predstava, na Dan mladosti 25. maja selektor festivala održat će radionicu pod nazivom Pozorište, igraonica i mašta deci osnovnog školskog uzrasta. Ono što ovogodišnji festival razlikuje od prethodnih jeste i što će se u okviru njega odigrati tri premijerne predstave, od kojih je jednom Kraljevski festival otvoren 12. po redu Festival amaterskih pozorišta Zapadne Srbije. Nakon nekoliko dana neodržavanja kulturnog i muzičkog programa, Gradski kulturni centar Užice nastavlja sa svojim planiranim aktivnostima. Filip Baralić, direktor Gradskog kulturnog centra, najavio je program u kom će užička publika imati priliku da uživa narednih dana. Ove nedelje u Gradskom kulturnom centru Užičani će imati priliku da uživaju u raznovrsnom programu. U četvrtak 18. maja održat će se jedno zanimljivo književno veče kao i izložba. U suštini umetnica je Biljana Grbin iz Novog Bečeja. Ona piše poeziju tako što u suštini prevodi slikarska dela velikih umetnika kroz poeziju, onako dosta interesantno. Izložba književno veče se zove Dali i njegova dela, dakle sve te neke pesme su posvećene Salvadoru Dali, odnosno njegovim slikama prevedene kroz jezik poezije. Također, Gradski kulturni centar mislio je i na mlađe sugrađane, te će u subotu 20. maja ugostiti dečiji pop-rock hor iz Rakovice. Njih dolazi 30 učesnika, 8 instrumenta, ostali su horisti, oni u nekom svom originalnom aranžmanu izvode neke popularne pop-rock kompozicije. Podsjetimo, jazz festival održat će se 25., 26. i 27. maja. Zadnji dan festivala u prostorijama Gradskog kulturnog centra održat će se koncert Vlatka Stefanovskog, dok će grupa Ničim izazvan u Gradskom kulturnom centru nastupiti 28. juna. Također, Gradski kulturni centar u saradnji sa gradom Užicem priprema i kulturno leto za mlade. Sutra se u Čajetini otvara tradicionalni 31. dečiji festival Deca među narcisima. Organizator Kulturni centar Čajetina pod pokroviteljstvom opštine Čajetina pripremio je i ovog puta bogati sadržajan program, a za pobednike literarnog konkursa mnoštvo vrednih nagrada. Manifestacija Deca među narcisima, koja je uspjela da se neprekidno odvija i tako sačuva svoju tradiciju već 31. godinu, počinje sutra. Ove godine na raspisani literarni konkurs Kulturnog centra Čajetine stiglo je oko 250 radova iz raznih krajeva naše zemlje, kao i iz susedne Republike Srpske. Književnik Uroš Petrović, kum ovogodišnjeg festivala Deca među narcisima, odabrao je najbolje literarne radove u dve kategorije, poeziji i prozi, od kojih je 5 nagrađenih i 10 pohvaljenih. Tokom 3 dana trajanja festivala učesnike i posetioce očekuje sadržajan i zabavan program. Sutra večer krenćemo sa festivalom, premijerom dečje predstave Torta sa pest vratova u izvođenju dečjeg dramskog studija Bistričak. U četvrtak imamo druženje sa učenicima, to jest preškolcima, preškolske ustanove Radosti iz Čajetine. Za 9 sati planirano je, ukoliko vremenski uslovi budu dozvoljavali, da bude crtanje ovde ispred Doma kulture, ako ne, onda ćemo koristiti salu Doma kulture i bit će tu izložba njihovih likovnih radova i njima sleduju neke od nagrada.
kao poklon njima biće prikazan projekcija nekog crtanog filma i uveče će biti također neki crtani film. U petak, taj glavni dan festivala, kad nam dolazi gosti sa strane, znači je dodela nagrada i proglašenje najboljih radova. Pored kuma festivala, pisca za decu Uroša Petrovića, mališani će imati priliku da se druže i sa piscima Mirjanom Ranković-Luković i Todem Nikoletićem. Samo da napomenem da i ove godine imamo posebnu nagradu, a to je za školu koja ima najveći broj radova. Ove godine je to Osnovna škola Sveti Sava iz Ljubinja, Republika Srpska, koji su zadnjih par godina naši dragi gosti na festivalu, jer imaju uvek nagrađene učenike. Posljednjeg dana, nakon dodele nagrada u čast nagrađenih i svih učesnika festivala, bit će izvedena premijera dečije predstave Magareće godine u izvođenju starije grupe dečijeg dramskog studija Bistričak, a oko 14 časova dogovoren je koktel u Dino parku na Zlatiboru. Prijatelji manifestacije, kao i ranih godina, to su Dino park Zlatibor, Avantura park, turistička organizacija Zlatibor, Eko Agrar, Mlekala naša Zlatka, koji nam pomažu i u obezbeđivanju nagrada za pobednike festivala. Glavni organizator ove manifestacije je Kulturni centar Čajetina pod pokroviteljstvom opštine Čajetina, dok su medijski pokrovitelji Zlatibor Press i Zlatibor TV. Koliko je bitno održavati zdrave porodične odnose, u kojoj meri je i dalje zastupljen patrijarhalni vid vaspitanja dece. Povodom Međunarodnog dana porodice, pitali smo stanovnice i stanovnike Prijepolja, pa da vidimo da li svi anketirani Prijepoljci dele mišljenja. Porodica kao jedinica društva jedna je od najznačajnijih tvorevina civilizacije. Patrijarhalno vaspitanje unutar porodice za mnoge mlade roditelje odavno je iščezlo, što nam pokazuje sve veći broj porodica koje narodski rečeno ne mogu da pohvataju konce. Povodom Međunarodnog dana porodice, pitali smo stanovnice i stanovnike Prijepolja koliko su za njih značajni zdravi porodični odnosi i da li u svom okruženju prepoznaju patrijarhalno vaspitanu omladinu. Dogod bude vladala ta patrijarhalnost i to i vaspitanje, sve ljudi će u neku ruku biti zdravi, razumni i sve ostalo. Što se tiče kuće, ako nema zdravih odnosa, tu je rasulo. Znači, zdravi odnosi treba da budu i da se pravilno porodica vaspitava. To je mnogo značajno. Najveći problem današnjice je što izgleda porodica propada. Ne da ono propada, ne znam kako da vam kažem, više te institucije nema. Valjda osnov prvo da je harmonija u jednoj porodici, da bude sve zdravo i veselo. Jer stari imaju iskustva u životu, da nešto kažu dobro, s obzirom da omladina sad ima nešto drugo, što kažu internet ima nešto, ali roditeljsko vaspitanje mislim da je nešto što je potrebno mnogo omladini sad. Zdrava porodica jedan je od glavnih uslova stvaranja kako zdravog pojedinca, tako i zdravog društva u celini. Jasno je da ukoliko se kod dece još od malena utemelje pogrešne porodične vrednosti, oni ne mogu izrastati u dobre ljude koji će drugima služiti kao primjer. Pitali smo starije stanovnike Prijepolja koja je razlika između modernog vaspitanja dece koja sada poprimaju sve veća prava u odnosu na vrijeme kada su oni izvodili svoju decu na pravi put. Ja imam zdravu komunikaciju sa jednim i sa drugim. Moja deca odrasla, kako su rasla, ja sam im bila i mama i drugarica. Baš ono, sve su mi pričali, poveravali se, davala im savete, pričala kako bi ja to. Ako ne razgovaraš sa svojim djetom, nikad nećeš znati šta je, jer djeca najviše vremena sad provode na telefonima, na društvenim mrežama i ostalo, sve zaboravili su čari koje smo mi nekad imali, znači igra na polju, klikera, lasteža i svega ostalo, to je sve izgubljeno više. Po to kućno vaspitanje polazi iz kuće, dijete se uči prvo u kući, pa u školi, na ulici. Prvo kad nauči nešto ono što treba u kući, sve je lako posle nadograditi sa u nekom sistemu, u školi, u nekoj ustanovi, bilo što. Lično sa djecom mora se razgovarati, jer vidiš kakva je lično ova situacija, da malte ne svašta se odeša u Srbiji, ovo nikad nije bilo, niti će biti. Eto. Deca treba poštuju roditelje, cene i da djeca se obezbedi što treba oko školstva, oko oblačenja i svega ostalo. Veroljub Marinković, učitelj u penziji, svoj radni vijek proveo je u obrazovanju i vaspitavanju osnovaca. Prenosi nam da se sa decom mora raditi od rođenja, jer deca upijaju i uče od roditelja kao jako mala, a da često roditelji toga nisu ni svjesni. Od prve godine
otac i majka moraju razgovarati sa svojim detetom. Jer ako ne razgovaraju, ona neće naučiti da govori. Dete u stomaku majke prima određene informacije. Prima tada. Drugo, dete od dve godine sve pamti što ste mu rekli. I kasnije će to reprodukovati. Znači, veoma izuzetno je važno da se stalno razgovara sa detetom, malim detetom, a ne da se sedne u kafanu, da mu se mobilni telefon i ono gleda crtane filmove, a vi dvoje pijete ili I vi gledate mobilne telefone. Harmoniju u porodici nije lako održati, ali nije nemoguće. Porodica bi trebalo da predstavlja zajednicu koje vladaju poštovanje, uvažavanje, podjela odgovornosti, poverenje i naravno ljubav. Zabrinjavajuće je što ipak statistika pokazuje da u našoj zemlji u proseku oko 30 žena godišnje izgubi život u porodičnom nasilju, a oko 1000 dece godišnje bude izmešteno u hraniteljske porodice. Mnogo rada i korenitih promjena potrebno je kako bi se stanje u našoj zemlji poboljšalo. Iz tog razloga na Svjetski dan porodice, ali i svih drugih dana, treba podsjećati na značaj zdravih porodičnih odnosa. U holu Medicinske škole Užice sutra sa početkom u 19 časova bit će održana tribina Tajne Jasenovca koju će voditi Ratko Dmitrović. Ulaz je besplatan za sve zainteresovane građane. Prelazimo na sport. Paraatletičar iz Užica Nebojša Đurić osvojio je zlatnu medalju u bacanju diska u kategoriji F55 na svjetskom kupu održanom u Italiji. Ovom prilikom dobacivši čak 40,37 metara, Nebojša je postavio novi svjetski rekord. Svjetski kup u paraatletici Grand Prix Italian Open je solo 2023 održavao se od 12. do 14. maja, a na ovom takmičenju Srbiju je predstavljalo 5 reprezentativaca koji su uspjeli da ostvare zapažene rezultate. Ovom prilikom veliki uspjeh postigao je paraatletičar iz Užica, član atletskog kluba Pora Nebojša Đurić, koji je osvojio zlatnu medalju, ali i postavio novi svjetski rekord u bacanju diska u kategoriji F55, dobacivši neverovatno 40,37 metara. Međutim, poseban uspjeh predstavlja činjenica da Nebojša u ovoj kategoriji već odavno nema konkurenciju, s obzirom na to da je ovom prilikom oborio svoj rekord koji je bio i dosadašnji svjetski postavljen 2018. godine. Pa utisci su zaista lepi, da kažem, stvarno laska tako priznanje da dobijem svoj sopstveni, da kažem, lični i svjetski rekord koji je postavljen prije 5 godina. Na Europskom prvenstvu u Berlinu da sam tad postavio šampion i postavio taj novi svjetski rekord. Eto, 5 godina kasnije, Bogu hvala, oborene, da kažem, 3 puta na tom takmičenju uz, da kažem, taj novi 40,37 pola metra, odnosno na taj prethodni. To opet je borba sa samim sobom, znači ja sam već oborio od prethodnika taj svjetski rekord, tako sam sad gledao da oborim svoj, jer opet kad se borite sami protiv sebe, utoliko je rezultat možda i veći, ali dok ne dođete do zlata, onda morate oboriti prethodne rezultate. Postignuti rezultati predstavljaju dokaz dugotrajnih priprema i napornog truda koji članovi atletskog kluba Pora ulažu u pripreme za takmičenja. Zahvaljujući novoj teretani koja je otvorena na gradskom bazenu u Užicu, paraolimpijci imaju bolje uslove za aktivnosti koje će im pomoći u ostvarivanju još boljih rezultata. Pa u budućem periodu se nadamo dobrim rezultatima zato što baš radimo dosta, mislim Nebojša baš radi dosta, mi kao klub gledamo da izvučemo svakog od njih dosta, evo tu smo sad u teretani koju smo skoro otvorili, da bi poboljšali uslove za paraolimpijski sport i moram da napomenem, nama je mnogo sad važno biti da u narednom periodu uz pomoć grada i ministarstva napravimo projekat da dobijemo jednu dizelicu i lift da bi nam svima olakšalo, ne samo zbog njih jer njih sad ima 3, nego da bi omasovili taj sport i da bi ih što više dolazilo da trenira ili rekreativno ali i profesionalno kao ko opstane. Na svjetskom kupu u Italiji postignuti su odlični rezultati, ali na ovaj način užički paraolimpijci imali su i priliku da provjere svoju spremnost pred naredna takmičenja koja ih očekuju. Pa naredna očekivanja su, imamo sada državno prvenstvo 20. ovog mjeseca, tu imamo par takmičara još koji će ići, neće nas ići malo, nego će nas ići možda jedno 5-6 takmičara, a poslije toga je svjetsko prvenstvo u Parizu, da se Nebojša kvalifikovao, tako da on će ići samo odavde iz Užica, on, Nikola i ja, tako da nemamo više takmičara ove godine za svjetsko. Ako Bog da, sljedeće godine za svjetsko iz igre imat ćemo ih možda jednog ili dvoje, vidjet ćemo.
Članovi atletskog kluba Pora zadovoljni su ishodom svjetskog kupa u Italiji. Pored toga što je Nebojša postavio novi svjetski rekord, na održanim kvalifikacijama Srbija je zvanično dobila dva nova paraolimpijca koji su na lekarskom pregledu dobili svoje kategorije. Naime, Goran Nikolić u bacanju čunja dobio je kategoriju F51, dok je Ivana Arsić u bacanju koplja i diska dobila kategoriju F55. Košarkaški klub Studenti iz Bajine Bašte bio je domaćin završnog turnira juniorske lige Zapadne Srbije, na kome su učestvovale 4 ekipe. Prvo mesto pripalo je juniorima kluba Student 014 iz Valjeva. Tokom vikenda Bajina Bašta bila je domaćin završnog turnira Košarkaške regionalne lige Zapadne Srbije za juniore, na kome su pravo učešća ostvarile po dve prvoplasirane ekipe iz obe grupe. Pored domaćina Košarkaškog kluba Student iz Bajine Bašte, na turniru su učestvovale ekipe Playoff iz Užica, Student 014 iz Valjeva i Mix iz Majura kod Šapca. Juniori domaćeg kluba nažalost nisu imali uspeha na turniru, ali treba istaći da su bili najmlađa ekipa. Nažalost, izgubili smo neizvjesnu završnicu u meču za treće mjesto. Danas smo u polufinalu poraženi od izuzetno kvalitetne ekipe Studenta iz Valjeva. U meču za treće mjesto evo, imali smo lošu završnicu, vodili smo 5 razlike na minut i po do kraja, međutim na kraju smo izgubili, napravili se igrači Majura sa napravili seriju 7-0 i dobili su meč 2 razlike. U prvoj utakmici bajnobaštanski Student izgubio je od nadmoćnije ekipe Student 014 iz Valjeva, koja je u finalu pobedila play-off iz Užica i postala juniorski šampion regionalne lige Zapadne Srbije. To je ekipa sastavljena od momaka iz Valjeva koji se takmiče u drugoj seniorskoj ligi, drugoj srpskoj ligi. Uglavnom ovi momci igraju i tu seniorsku ligu, tako da se primete se benefit igranja sa seniorima koji su nas danas ovdje prikazali i sigurno igrom su izvojavali potpuno zasluženu pobjedu. Da li će biti nekih promjena u ovom juniorskom sastavu? Sljedeće sezone imali prestareli? Pa imamo 2 ili 3 igrača koji izlaze iz koji su, da kažem, izlazno godište. Sljedeće godine ekipu će činiti 2005-2006. Mislim da smo mi danas bili najmlađa ekipa po godinama, jer osim 4-5 momaka koji su, da kažemo, zvanično junior i ostatak ekipe su činili kadeti, čak i jedan pionir. Tako da mislim da smo najmlađa ekipa koja je učestvovala na turniru. Tokom vikenda mlađe selekcije fudbalskog kluba Sloga odigrale su svoje prvenstvene mečeve. Petlići su ubedljivo savladali Polimlje sa 6-1, pioniri su pobedili Mladost iz Lučana sa 2-0, a kadeti su igrali nerešeno sa Takovom 2-2. Prvi tim Sloge poražen je od FAP-a u Priboju sa 4-0. Fudbaleri Više Save u prvenstvenom susretu Zlatiborske okružne lige pobedili su Slogu iz Sjenice sa 5-1 i zadržali prvo mesto na tabeli. U narednom kolu Više Sava gostuje u Zdravčićima, gdje se sastaje sa Mladincem. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Od sada preglede kod oftalmologa iz Novog Sada i Kaluge možete zakazati i u dijagnostičkom centru Dr. Lune u Užicu i u Požegi. Cena pregleda je 4000 dinara. Telefoni za zakazivanje 031 715 100, 065 9715 100 i 031 512 090. Bolji vid je bliži vama. I na samom kraju da pogledamo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Sutra promjenljivo vrijeme sa smenom sunčanih i oblačnih perioda uz moguću kratkotrajnu kišu. Maksimalna temperatura do 24 stepena. U Zlatiborskom okrugu oblačno pretežno suvo i do 22 stepena. U Užicu od 12 do maksimalnih 19 stepeni. U četvrtak pad temperature uz kišu, dok se razvedravanje i porast temperature očekuju krajem sedmice. Poštovani gledaoci, podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Koalicija Preugovori i Užički centar za ljudska prava i demokratiju predstavili lokalni institucionalni barometar koliko je efikasan rad Višeg javnog tužilaštva u Užicu.
Crveni krst Čajetina održao godišnju skupštinu na kojoj je usvojen izveštaj o radu za prošlu i plan rada za ovu godinu. U Prijepolju zvanično otvoren takmičarski festival amaterskih pozorišta Zapadne Srbije. Paraatletičar iz Užica Nebojša Đurić osvojio zlatnu medalju u bacanju diska u kategoriji F55 i postavio novi svetski rekord. Sutra promenjivo vreme, u Užicu do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje Infopet. Ukoliko ste nešto propustili, možete ispratiti na našim društvenim mrežama i zvaničnom YouTube kanalu. Ostanite uz Televiziju 5. Ja vam želim prijatno večer.